Današnji dan na Novosadskom sajmu rezervisan je za vakcinaciju medicinskog osoblja, kao i onih koji su pozvani na revakcinaciju. U organizovanju vakcinacije nema nikakvih problema, a broj vakcinisanih u Novom Sadu, uključujući današnju imunizaciju, preći će cifru od 30.000 ljudi, kažu u Gradskom veću za zdravstvo. Dom zdravlja, mi iz grada, to stvarno savršeno funkcioniše, apsolutno nikakvih pritužbi nema i bukvalno ponosan sam na organizaciju koju mi kao Novosađani imamo. Direktor Doma zdravlja Novi Sad rekao je ovom prilikom da je, pored ljudi koji su zaposleni u zdravstvu, prošlih dana vakcinisan i određeni broj zaposlenih u javnim preduzećima koji spadaju u rizične grupe, kao što su radnici u javnom gradskom saobraćajnom preduzeću, vaspitačice radosnog detinjstva, zaposleni u medijima, a tokom vikenda bit će nastavljena vakcinacija zaposlenih u javnim ustanovama. Danas se zaposleni u zdravstvu vakcinišu sa Sputnik vakcinom, Pfizerom se revakcinišu svi oni koji su dobili ranije tu vakcinu i ima naravno izvesna količina i kineske vakcine, to je Sinopharmove vakcine. Nakon obilaska vakcinalnih punktova na Novosadskom sajmu, prvu dozu vakcine primila je i predsjednica Skupštine Novog Sada Jelena Marinković-Radomirović. Upravo iz tog razloga da bih uticala i podstakla sve one ljude i ovom prilikom ih pozivam, dakle svi koji su u nedoumici da odluče da se prijave za vakcinaciju i da dođu da to učine ovde, jer prosto negde jedini lek protiv korone u toj borbi je imunizacija stanovništva. Pogotovo želim da se obratim i majkama koje kući imaju male bebe, dakle ja imam dve male bebe koje će sad napuniti 8 meseci, imam blizance i to je negde i način da zaštitim i njih. Dakle, odluka o vakcinaciji je pre svega racionalna, razumna, također i odgovorna. Mobilne ekipe Doma zdravlja od ponedeljka su započele i vakcinaciju na terenu sugrađana sa posebnim potrebama ili težim oboljenjima koji nisu u stanju da dođu do vakcinalnog punkta, a ove nedelje trebalo bi da bude vakcinisano 250 sugrađana koji spadaju u tu kategoriju.